Vedi là. Prima dove è tutto. Jes estiĝe rana vinogradis reli nema ko da ih obiđe da ne bi ueli nema ko da ih obiđe da ne bi ueli. Sitna kiša pada, ceo dan i noć. Ja te čekam, draga moja, da li ćeš mi doć? Ja te čekam, draga moja, da li ćeš mi doć? Da beremo grožđe
ljeta baš za inac svima. 1405. godine, kako je? A ti ljubim medna usta baš za inac svima. Udire gram u njega, znaš. Nije gram, nego ga sekle. Ljudska ruka. Ljudska ruka. Evo te sve. Umrlo jedno drvo. Lažo, posledice bombardovanja. Rano je rano, rano mila.
Ha, poraci, ali sono sto spaghetti, maccheroni. Thank you.
slučaj, pa ćemo učiti.